Iako se u federaciji svakodnevno bilježi sve veći broj zaraženih u tom entitetu, ipak neće biti proglašeno stanje nesreće. Odluka je to Federalnog štaba civilne zaštite. Zahtjev štabu za proglašenje stanja nesreće po treći put uputio je krizni štab Ministarstva zdravlja federacije, ali su u posljednja dva mjeseca sva tri zahtjeva odbijena. U nastavku ćemo do naše Amele Pokvić. Amela, što je poručeno nakon sjednice Federalnog štaba civilne zaštite? Koje je obrazloženje za posljednju odluku? Iako su, kako smo mogli čuti, podaci zabrinjavajući i sama situacija, gotovo do 2000 dnevno novooboljelih, visoka stopa smrtnosti u Bosni i Hercegovini, gotovo najveća u regionu, nije dovoljno razlog bio da Federalni štab civilne zaštite donese odluku i proglasi stanje prirodne nesreće. Po završetku sjednice koja je trajala gotovo 2,5 sata, komandantica Federalnog štaba civilne zaštite Jelka Miličević dala je kratko obrazloženje novinarima na preskonferenciji kazavši da proglašenje stanja prirodne nesreće ne bi riješilo ništa trenutno kada je reč o zabrinjavajućoj epidemiološkoj situaciji u Bosni i Hercegovini, iako je takva odluka bila donesena na početku same epidemije u martu, aprilu i maju. Kako je kazala, donesena je zato što se nije poznavalo dovoljno situacija i djelovanje samog korona virusa. Također, da bi se proglasilo stanje prirodne nesreće na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine, neophodno je da svi kantoni izvrše procjenu stanja. Iako su oni to tražili, samo 4 kantona od 10 izvršili su procjenu stanja. Srednjobosanski kanton, Tuzlanski kanton 10 i Zapadnohercegovački kanton, a samo od njih 4 Zapadnohercegovački je proglasio stanje prirodne nesreće. Detalje slušamo i u njenoj izjavi. Mi također smo rekli danas da ne prihvaćamo u ovom trenutku prijedlog iz razloga što smo mi 22.9. tražili od stožera civilne zaštite u našoj strukturi kantona da naprave i dobro analiziraju situaciju u svojim kantonima. Samo je Zapadnohercegovački kanton proglasio stanje nesreće, ostali su rekli da je situacija pod kontrolom i da oni ne smatraju da treba poduzimati dodatne mjere. To nama znači da mi nemamo pravo nametati stanje nesreće za kantone ako oni nisu ocijenili i procijenili da je to takvo stanje. Miličević je objasnila da bi uvođenje nekih restriktivnijih mjera moglo da izazove bunt u narodu kao što je to učinjeno u pojedinim zemljama i onda bi se dobio samo kontraefekat. Također su kazali da će biti neophodno tražiti ponovni sastanak sa premijerama, odnosno vladama svih 10 kantona. Osim ovoga, VD direktora civilne zaštite Federacije Bosne i Hercegovine Mustafa Kadribegović pojasnio i medijima šta je sa onih spornih 100 respiratora, kazavši da instalacija u toku, a da se verifikacija još uvijek nije do kraja završila. Kako je kazao, trenutno je u Kliničkom centru Univerziteta u Tuzli instalirano 18 respiratora. Osim ovoga, dakle, iako je usložena epidemiološka situacija, dakle, nema novih mjera kada je riječ o Federalnom štabu civilne zaštite, na snazi ostaje samo ono što je donio krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva, to je zabrana kretanja od 23 sata do 5 sati ujutro, no upitno je koliko će se te mjere poštovati s obzirom da su pojedini kantoni već kazali kako nemaju dovoljan broj policijskih službenika koji bi to mogli i kontrolirati. Toliko za ovo uključenje.